Banjska lečilišta širom Srbije otvorila su svoje vrata za radnike kojima je neophodno banjsko lečenje ili one koji bi bar nakratko hteli da pobegnu od svakodnevnog stresa. Savez samostalnih sindikata grada Novog Sada i opština ima ugovore sa preko 20 banjskih lečilišta, na osnovu kojih svi njihovi članovi mogu sebi da, po povlaštenim uslovima, priušte boravak u nekima od njih. Za članove sindikata pogodnosti su, znači, 3, 6 i 12 mesečnih rata putem administrativne zabrane. Što, znači, komercijalno ne može ukoliko nije član našeg saveza, ukoliko nije član saveza samostalnog sindikata, ne može da dobije te uslove koje mi imamo. U turističkom centru Zlatar održan je i okrugli sto sa temom Sindikat i društvo, na kojem je bilo reči o saradnji medija i sindikata. Medijska podrška akcijama sindikalnih organizacija je bitna, ali nedovoljna, istakao je predsjednik Saveza samostalnih sindikata. Došli smo do zaključka da oni mediji koji se finansiraju od iz budžeta, od poreza koje plaćaju naši građani u Novom Sadu, nedovoljno prenose naše aktivnosti. Sa druge strane, oni mediji koji su privatni, koji se bore za tržište, zbog nedostatka novca moraju da se bore na tržištu da zarađuju taj novac. A naše banje svakako su nedovoljno iskorišteno blago ove zemlje. Sam Zlatar je svojevrsna fabrika krvnih zrnaca sa turističkim centrom smeštenim u blizini Nove Varoši i specijalnim rezervatom prirode Uvac, inače zaštićenog prirodnog područja. Hoteli su opremljeni svim popratnim sadržajima, uključujući i adrenalin park. Čelnici Nove Varoši, koja je jedna od najsiromašnijih opština u našoj zemlji, prepoznali su značaj ulaganja u turističke potencijale svog kraja. A Zlatar je samo jedna od banja koje su na raspolaganju našim sugrađanima, koji preko sindikata mogu da uživaju u lepotama naše zemlje. I naši radnici isključivo putem Fonda za prevenciju radne invalidnosti i rekreativni odmor radnika idu u banje zbog takozvanog beo dana koji nudi 4 terapije i na taj način pokušavamo negde da sklopimo najpovoljnije uslove, što nam zaista uspeva, evo već 9. godina. Imamo najpovoljnije uslove sa preko 20 banja najaktuelnijih na teritoriji Srbije. Sugrađanima pritisnutim svakodnevnim problemima preporuka da svakako vredi razmisliti i naći način da se pobegne iz grada i opusti u bogatoj prirodi naših banja.